Gradska boračka organizacija u Bijeljini ove godine je povodom krsne slave Sveta Tri Jerarha po deveti put organizovala literarno-likovni konkurs na temu Republiko Srpska u srcu te nosim, s tobom se ponosim. Na konkursu su učestvovali učenici osnovnih škola iz pet gradova i opština u regiji. Za najbolji literarni rad nagrađena je Ivana Marinković iz osnovne škole Dvorovi, a najbolji likovni rad je djelo Nikoline Aprcović iz gradske škole Vuk Karadžić. Ove godine deveti put imamo takmičenje, to je u stvari konkurs koji provodi gradska boračka organizacija na regiji osnovnih škola Bijeljina. To je jedan vid saradnje Fonda dječje zaštite i gradske boračke organizacije. Mi kao boračka organizacija imamo prvenstvenu tradiciju da djelujemo tradicije našeg odbrambeno-otadžbinskog rata i s tim mislimo da je najbolji povodom toga je da djeca budu ti promoteri. Nagrade najboljima su 10-dnevno ljetovanje koje Fond za dječju zaštitu Srpske organizuje ove godine u Bečićima na Jadranskom moru. Ljetovanje su osvojili autori tri najbolja literarna rada i autor najboljeg likovnog rada, dok su učenici koji su osvojili drugo i treće mjesto za likovne radove nagrađeni novčano sa 60 i 40 maraka. Po tradiciji najbolje nagrade prvoplasirani su dobili putovanje u Kumbor koje svake godine organizujemo sa Fondom dječje zaštite, a boračka organizacija je obezbedila novčane nagrade za drugoplasirane i trećeplasirane. U Narodnoj biblioteci Filip Višnjić postavljena je izložba najboljih učeničkih radova, a održano je i večer od ljubive poezije.